Za tri dana u Prijepolju 44 osobe zaražene koronavirusom, 16 u posljednja 24 sata. U Srbiji od posljednjeg preseka preminulo 28, dok je inficirano više od 4600 osoba. Za pravoslavne vernike je počeo veliki vaskršnji post koji završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista. Vaskrs se ove godine proslavlja 2. maja. Želim da Vaskrs dočekamo u radosti. Da zaista to bude vaskrsenje svega dobroga u nama. Izgradnja i opremanje objekata, prerada i marketing poljoprivrednih proizvoda neke su od predviđenih vrsta podrške kroz IPART fondove Evropske unije, za koje među prijepoljskim poljoprivrednicima trenutno nema interesovanja. Upravni odbori 5 medijskih udruženja i organizacija doneli odluku o izlasku iz radne grupe za bezbednost i zaštitu novinara. Košarkaši Mileševca bez poraza završili prvi deo sezone, sledi play-off za plasman u prvu srpsku ligu. U utorak uglavnom oblačno vreme sa povremenom kišom, susnežicom i snegom. Jutarnja temperatura ispod nule, maksimalna dnevna do 6 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Epidemiološka situacija je u Prijepolju i dalje veoma nestabilna. Za tri dana 44 osobe su zaražene koronavirusom, 16 u posljednja 24 sata, podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. U Zlatiborskom okrugu u istom vremenskom periodu registrovano je 107 novozaraženih osoba. Najviše novozaraženih u Prijepolju registrovano je u nedelju, kada je pozitivan nalaz na COVID-19 dobilo 18 osoba. Dan ranije, u subotu, registrovano je 10, a u ponedeljak 16 novih slučajeva infekcije. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, za prvih 15 dana marta u Prijepolju je virusom korona zaraženo 195 osoba. Poređenja radi, u februaru su pozitivan test na COVID-19 dobile 202 osobe, a od početka epidemije koronavirusom je ukupno zaraženo 2176 osoba. Od 107 novozaraženih u Zlatiborskom okrugu i dalje ih je najviše u Užicu. Slede Čajetina i Požega, dok je u prethodna 24 sata u Priboju potvrđeno 8, a u Novoj Varoši 2 nova slučaja infekcije. Ne smanjuje se ni broj pregleda u COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja. Od 209 osoba koliko ih se pregledalo u prethodna 3 dana, više od polovine, odnosno 109 osoba sa lekarima javilo prvi put, dok je njih 100 obavilo kontrolni pregled. 12 osoba je tokom ova 3 dana transportovano u COVID bolnicu u Priboju, gde su prema poslednjim podacima smeštena 83 pacijenta, 7 više u odnosu na petak. Na respiratoru su 4 osobe. U izolacijonom odeljenju opšte bolnice Prijepolje nalaze se 4 pacijenta, dok je u privremenim bolnicama i ustanovama zdravstvenog centra Užice ukupno hospitalizovano 429 osoba, 33 više u odnosu na izveštaj od petka. U protekla 24 sata u Srbiji je testirano 15.265 osoba. Na virus korona pozitivno je njih 4.634. Od posledica infekcije preminulo je još 28 osoba, odnosno 4.747 od početka epidemije. Na bolničkom lečenju je 4.516 osoba, dok je na respiratorima 219 pacijenata, 12 više u odnosu na prethodni izveštaj. Za pravoslavne vernike počeo je veliki vaskršnji ili časni post koji završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista koji se proslavlja 2. maja. Pred nama su posebni i sveti dani velikih šansi i vreme kada se sve više upoznajemo sa putem hrišćanskog života i gospodom Isusom Hristom, rekao je episkop Mileševski gospodin Atanasije u oči početka posta. Hrišćanstvo je zaista put ljubavi i tokom svete četrdesetnice se najviše raspoznaje kao takvo. Put koji je prokrčio Gospod, koji je najpotpuniji i najprohodniji. Nema ni jedne prepreke koja nije uklonjiva, jer je Gospod prokrčio sve smetnje koje stoje na putu ljudskog života. To je put koji je Gospod pokazao kao put potpunog života kada je rekao: ja hoću da imaju život i da ga imaju u izobilju. Po tome će se, kaže, poznavati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi među sobom. Međusobna ljubav i praštanje su odlike Hristovih sledbenika, kaže episkop Mileševski Atanasije. Dve najveće zapovesti koje nam je Gospod zapovedio stoje kao program koji treba da postignemo, ostvarimo tokom naročito svete četrdesetnice, tokom
Vaskršnjega posta. Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim. I druga zapovest koju Gospod Hristos daje je ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Krajnji cilj svete četrdesetnice je proslavljanje velike pobjede Hristove nad bolešću, nad ljudskom slabošću, nad smrću, odnosno u pravoslavlju vaskrsenja Hristovog. Hristos je tu pobjedu ostvario za nas, radi nas da u njoj učestvujemo. Upravo tu se ostvario ono da ja hoću da imaju život i da ga imaju u izobilju. Mi smo svesni toga i u vreme zdravlja i u vreme bolesti, u vreme gladi, nemaštine, u vreme izobilja, u vreme rata i mira. Možda neki drugi mogu sebi dozvoliti luksuz da oskudevaju toj sposobnosti da vole, ali mi hrišćani ne smemo, jer mi imamo zapovest da ispunimo program Hristov, da svet bude obasjan ljubavlju, svetlošću i da bude napunjen životom. Zato i molitva koja je najčešća u toku svete četrdesetnice jeste molitva Bogu da nam da sposobnost da volimo i da se osposobimo da praštamo, kaže vladika Atanasije. Sveta četrdesetnica upravo i počinje tim prvim korakom koji je praštanje. Praštanjem uzajamnim. Praštamo jedni drugima da bismo bili sposobni da ukoračimo u svetu veliku četrdesetnicu u kojoj ćemo zrastati dalje u ljubavi. Prvi korak ka postizanju hrišćanskog, ljudskog savršenstva jeste u praštanju. Moramo da pripomognemo jedni drugima u koračanju ljudskim životom, jer je to početak koji vodi ka krajnjem cilju. Da budemo savršeni kao što je savršen Otac naš nebeski, dodaje episkop Atanasije, koji želi svima sposobnost i snagu da nadilaze nedostatke, da savlađuju prepreke, da postižu ljudske osobine koje krase čoveka. Mudrost, ljubav, smirenje, požrtvovanost, služenje Bogu i bližnjima. Želim da Vaskrs dočekamo u radosti. Da zaista to bude vaskrsenje svega dobroga u nama i dobrih naših uzajamnih međuljudskih odnosa i našeg zajedničkog odnosa sa Bogom. Ka Vaskrsu! Poljoprivredni proizvođači u Srbiji na raspolaganju kroz IPARD programe imaju oko 220 miliona evra obezbeđenih iz Evropske unije. Izgradnja i opremanje objekata, prerada i marketing poljoprivrednih proizvoda neke su od predviđenih vrsta podrške za koje među prijepoljskim poljoprivrednicima nije bilo interesovanja. Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Senad Mahmutović pozvao je proizvođače iz Prijepolja da se prijave za IPARD koji, kako kaže, jeste zahtevniji, ali nije neostvariv. Poljoprivreda je jedna od najznačajnijih oblasti u Evropskoj zajednici na koju se izdvaja skoro 40% ukupnog budžeta Evropske unije. Jedan od dva stuba koji čine okosnicu poljoprivredne politike Evropske unije jeste politika ruralnog razvoja. Srbija po našem planu i očekivanjima bi trebala da bude prva država iz regiona koja negde od 2023. je naše očekivanje i želja da će se sve te procedure završiti, će koristiti IPARD, odnosno evropske pare, za razvoj ruralne infrastrukture. I sad je na lokalnim samoupravama i na rukovodstvu opštine Prijepolje da počne da mapira svako selo, svaki zaseok, odakle je izvor snabdevanja, kakva je električna energija, kakva je putna infrastruktura, kako biste tu 2023. godinu spremno dočekali, jer su projektno-tehnički uslovi, projektno-tehnička dokumentacija samo jedan od elemenata da biste ta značajna evropska sredstva ostvarili, a ta sredstva će moći samo da ostvaraju opštine, gradovi, mesne zajednice i neki drugi vidovi na nivou lokalnog samouprava. Prijepoljski poljoprivredni proizvođači nisu konkurisali za sredstva iz IPARD fondova, a trebalo bi, smatra Mahmutović. Poljoprivreda više nije hobi, nije zabava, ozbiljan, mukotrpan posao, ali on zahteva da budete informisani i edukovani da biste uspeli. IPARD jeste zahtevniji, ali nije komplikovan, do te mere da je neostvariv. Zašto? Zato što 5%
od te vrednosti investicije iz IPARD-a dobija konsultantska kuća koja treba da vam pripremi sve. Jednostavno, bukvalno narodski rečeno, oni se sekiraju za ono što vi treba da dobijete. Prema evropskim pravilima, vi koji ćete za mene da pripremite projektno-tehničku dokumentaciju, da sagledate sve uslove koje imam, prikupite sve papire, sve to spakujete, aplicirate, obrazložite, to je nagrada za vaš rad potpuno nezavisno od toga. Kako je poljoprivreda i ruralni razvoj jedno od poglavlja u okviru predpristupnih pregovora za ulazak Srbije u Evropsku uniju, veliki pomaci koji idu na ruku poljoprivrednicima trebalo bi da se naprave i u zakonodavstvu. Želim da kažem da je završen nacrt zakona o uređenju i otkupu poljoprivrednih proizvoda i on bi trebao da u budućnosti po evropskom modelu reši to pitanje u tom celokupnom lancu od proizvođača, otkupljivača pa malte ne do izvoznika. Akcenat će biti na poljoprivrednim proizvođačima i bit će urađena sva pitanja do onog nivoa da ukoliko cene za određene poljoprivredne proizvode padnu na tržištu ispod nekih referentnih ili minimalno definisanih cena, država može da interveniše. Sredstva Evropske unije koja su na raspolaganju poljoprivrednicima u Srbiji kroz IPARD fondove podeljena su u nekoliko mera. Tako je za izgradnju i opremanje objekata, uključujući i nabavku opreme, opredeljeno više od 6,6 milijardi dinara, za preradu i marketing poljoprivrednih proizvoda više od 2,35 milijardi, za diversifikaciju poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja skoro 1,8 milijardi dinara. IPARD 2 program pruža investicionu podršku Evropske unije u iznosu od 175 miliona evra i Republike Srbije u iznosu od 44 miliona evra, namijenjenu jačanju konkurentnosti sektora proizvodnje i prerade hrane. Ova podrška će doprineti i postepenom prilagođavanju evropskim standardima u oblastima higijene, bezbednosti hrane, veterine i zaštite životne sredine, kao i diverzifikaciji ruralne ekonomije. Nezavisno udruženje novinara Srbije, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, Asocijacija medija, Asocijacija online medija i Poslovno udruženje Asocijacije nezavisnih lokalnih medija Lokal Press istupili su iz radne grupe za bezbednost i zaštitu novinara vlade Srbije. Upravni odbor i pet udruženja doneli su odluku o izlasku iz radne grupe koja je osnovana krajem prošle godine, a zbog ignorisanja ozbiljnih napada i ugrožavanja sigurnosti novinara i medija u Srbiji. Iako su pomenuta udruženja pokazala ozbiljnu namjeru da se kroz učešće u radu te grupe unapredi bezbednost i sigurnost novinara i drugih medijskih radnika, očigledno je da predstavnici institucije u toj grupi ne žele da se suštinski bave ovim problemom. Uprkos pozivima predstavnika novinarskih udruženja i nevladinih organizacija da grupa hitno reaguje i pokuša da spreči opasno ugrožavanje bezbednosti novinara redakcije Krika iz Beograda, niko od vladinih članova nije reagovao na te pozive. Napadi na istraživački mediji Krik, ali i kontinuirani napadi na članove i članice ovih udruženja u takozvanim medijima koji krše sva pravila kodeksa novinara Srbije, ostaju bez adekvatne reakcije ne samo vlade Srbije, već i nadležnih ministarstava, Skupštine Srbije, ali i regulatornog tela za elektronske medije. Organizovana kampanja protiv novinara i medijskih radnika vodi ka daljem urušavanju medijskih i novinarskih sloboda, ali u posljednjim slučajevima čak i do ugrožavanja fizičke bezbednosti naših kolega. Zbog gore navedenih razloga, upravni odbor i pet udruženja ne vide više nikakvu svrhu učešća u ovoj radnoj grupi. Smatramo da je isključiva odgovornost institucija da stvore atmosferu u društvu koja neće tolerisati napade na novinare. Izostanak jasne poruke pokazuje da ne postoji iskrena namjera institucija da se katastrofalno stanje na medijskoj sceni Srbije promeni. Udruženja će bez obzira na neaktivnost nadležnih nastaviti svim svojim kapacitetima da rade na unapređenju bezbednosti i položaja novinara i novinarki u Srbiji. Osim stručne i psihološke podrške, udruženja obezbeđuju i besplatno pravno savjetovanje onim članovima koji su ugroženi, navedeno je u saopštenju za javnost. Košarkaši Mileševca pobjedom su završili prvi deo prvenstva u drugoj muškoj regionalnoj ligi Zapad grupa B. U veoma važnoj utakmici savladali su Moravu iz Zablaća rezultatom 94-74. Sa maksimalnim skorom od 12 pobjeda bez jednog poraza, prijepoljski košarkaši plasirali su se u play-off za ulazak u prvu srpsku ligu.
U nastavak takmičenja prenose maksimalan broj bodova, što će im u mnogome olakšati zacrtani cilj, a to je plasman u viši rang takmičenja. Fudbaleri Jasena porazom su počeli prolećni deo prvenstva u zapadno-moravskoj zoni. U okviru 16. kola na svom terenu poraženi su od lidera prvenstva ekipe Sloge iz Bajne Bašte minimalnim rezultatom 1-0. Nakon 9. ovosezonskog poraza brodarevski fudbaleri zadržali su 12. poziciju na tabeli sa 12 osvojenih bodova. U narednom kolu očekuje i gostovanje u Kosjeriću ekipi Crnokose. Utakmica između Polinja i Parmenca odložena je za 24. mart. Odbojkaši FAP Livnice u 15. kolu druge lige Zapad savladali su na svom parketu ekipu tehničara iz Kraljeva maksimalnim rezultatom 3-0. Sa skorom od 12 pobjeda i 2 poraza, ali i uz utakmicu manje, prijepoljski odbojkaši su i dalje na drugom mestu prvenstvene tabele, odmah iza ekipe Gračica, sa kojom će do kraja prvenstva voditi borbu za plasman u viši rang takmičenja. Već u narednom kolu prijepoljski odbojkaše očekuje teško gostovanje u Lipljanu, treće plasiranoj ekipi Partizana. Odbojkašice Trenteksa poražene su ovog vikenda u prvenstvu međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Na gostovanju u Užicu rezultatom 3-1 poražene su od domaće Forme. Nakon 9 odigranih utakmica prijepoljske odbojkašice zauzimaju 3. mesto na tabeli. Već u utorak očekuje i gostovanje u Novoj Varoši ekipi Zlatara. U 8. kolu prve lige Zapad grupa B rukometašice Prijepolja ostvarile su važnu pobedu na gostovanju u Kragujevcu. Rezultatom 27-21 savladale su domaću ekipu Radničkog 2, čime su se probile na 3. mesto prvenstvene tabele sa skorom od 5 pobeda i 1 porazom. U narednom kolu očekuje i derbi utakmica sa vodećom ekipom Bekamenta 2 iz Aranđelovca. Drugi prijepoljski tim u istom rangu takmičenja, ekipa Sedmerca, poražena je na gostovanju u Čačku od domaće Košutnjaka rezultatom 26-8, pa je 6. uzastopnim porazom ostala na začelju tabele. U narednom kolu gostuju ekipi Pazara 2003. U 19. kolu regionalne futsal lige Zapad grupa A, futsaleri PP192, poraženi su ovog vikenda na svom parketu od ekipe Zlatibora rezultatom 2-1. Nakon ovog poraza, prijepoljski futsaleri pali su na 6. poziciju na tabeli. U narednom kolu ponovo će biti domaćini, ovog puta poslednje plasiranoj ekipi Fleša iz Valjeva. Futsaleri Župskog Rubina ovog vikenda odigrali su zaostalu utakmicu 15. kola 3. futsal lige Zapad. Na svom parketu savladali su ekipu Partenona iz Smederevske Palanke rezultatom 2-1. U narednom kolu u Prijepolje stiže ekipa Senjičana iz Aranđelovca. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Cekin svež pileći batak sa karavatakom, 249 dinara po kilogramu. Domaćica Tart Nugat Keks, 210 grama, 89. Merix Jorgovan, deterđent za veš, 6 kilograma plus posuda za deterđent gratis, 599. U utorak nas očekuje uglavnom oblačno vreme sa povremenim naletima kiše u nižim i susnežice i snega u planinskim predelima. Jutarnja temperatura ispod nule, a maksimalna dnevna do 6 stepeni. Slično vreme zadržat će se cele sedmice. Nešto više sunčanih intervala bit će u sredu, a umereni porast temperature meteorolozi najavljuju u danima vikenda. Međutim, padavine su moguće tokom cele sedmice, a smenjivaće se kiša, susnežica i sneg. Prema dugoročnoj prognozi isto vreme će se zadržati i naredne sedmice, a duži period stabilnog vremena najavljen je za kraj marta. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Za 3 dana u Prijepolju 44 osobe zaražene koronavirusom, 16 u posljednja 24 sata. U Srbiji od posljednjeg preseka preminulo 28, dok je inficirano više od 4600 osoba. Za pravoslavne vernike počeo veliki vaskršnji post, koji završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista. Vaskrs se ove godine proslavlja 2. maja. Želim da Vaskrs dočekamo u radosti. Da zaista to bude Vaskrsenje svega dobroga u nama. Izgradnja i opremanje objekata, prerada i marketing poljoprivrednih proizvoda neke su od predviđenih vrsta podrške kroz IPART fondove Evropske unije, za koje među prijepoljskim poljoprivrednicima trenutno nema interesovanja. Upravni odbor i 5 medijskih udruženja i organizacija doneli odluku o izlasku iz radne grupe za bezbednost i zaštitu novinara.
Košarkaši Mileševca bez poraza završili prvi deo sezone. Sledi play-off za plasman u prvu srpsku ligu. U utorak uglavnom oblačno vreme sa povremenom kišom, susnežicom i snegom. Jutarnja temperatura ispod nule, maksimalna dnevna do 6 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!